Muzički bioskop zasvirao je prvi put na prostoru Srbije u Kragujevcu, pozorište za decu gde je izvedena prva projekcija i time i počeo tromesečni projekat bilo je premalo za sve zainteresovane roditelje i decu. U crtanim filmovima, obojenim posebnim muzičkim efektima, uživali su podjednako i deca i odrasli. Prvi put smo sa njom ovde pa ćemo da se družimo kao mali, ja sam gledao predstave i bilo je uvek lepo, nadamo se da će danas biti tako. Koga jedva čekamo? Neku princezu, iskreno, da? Koju princezu? Princezu... Neku Disneyevu? Da. Plava ili crna? Pa plava. Predstavu. A šta ćeš da gledaš? Crtaće? Da. Autori muzičkog bioskopa su Kragujevčani, mladi, a već proslavljeni muzički umetnici. Božidar Rajić je svojevremeno osvojio juniorski svetski kup u harmonici u Kanadi, a njegovo osvajanje trofeja, koje je ubeležio još pre studija, tada je pratilo 60.000 ljudi. Muzička karijera ide uzlaznom putanjom. Ideja muzičkog bioskopa je popularizacija klasične muzike među pre svega decom, pa i onda i među njihovim roditeljima. Možemo da približimo klasičnu muziku deci na jedan nov, inovativan način, u smislu da istovremeno za vreme projekcija crtanih filmova muzičari, odnosno kamerni sastav sastavljen od 7 do 10 muzičara, uživo izvodi efekte i muziku iz istih crtanih filmova. Kompozitor pravog dečijeg spektakla je također Kragujevčanin Igor Andrić. U zavidno muzičko obrazovanje i nastupe podsjećamo da je prošlog oktobra utisnuo svoj muzički pečat na Oktohu komponovanjem vokalno-instrumentalnog dela Usnula pisma. U novom projektu pružena je mogućnost da se raskošan muzički talenat prenese nečujno, a gromoglasno najmlađoj publici. Ubeđen sam da je ovim putem ispunjen taj cilj iz veoma prostog razloga što su roditelji ti koji znaju da su gledali te crtaće kojima ćemo mi početi ovaj naš serijal i koji su sa velikim oduševljenjem prihvatili čitav ovaj projekat i koji sa velikim oduševljenjem žele da svoju decu dovedu i upoznaju sa nečime što je bio deo njihovog detinjstva, ali kroz jedno novo ruho, kroz, kao što ste rekli, sinergiju muzike, ali i živih izvođača. Dakle, neće biti puštana muzika, već će biti svirana muzika koja će biti u saradnji sa onime što se dešava na video bimu. Popularizaciju klasične muzike grad Kragujevac zagovara, realizuje, podržava. Ovo je projekat za koji možemo da kažemo da ga okarakterišemo kao održivog. Ovo je projekat koji okuplja posebno nama važnu ciljnu grupu, to su deca, školarci, mladi. Ovaj projekat je ocenjen kao projekat koji ima visok stepen uticaja na kvalitet kulturnog života zajednice. Projekat koji i vraća stariju generaciju koje dovode mališane na večerašnji program u neka vremena kada smo čekali u određenom terminu da vidimo takve crtane filmove. Muzički bioskop zasijao je punim sjajem na sceni pozorišta za decu. Reprize koje će uslediti zbog velikog interesovanja gledalaca bit će organizovane i u Knjaževsko-srpskom teatru, pa ponovo u pozorištu za decu. Rezervacije za 5. i 11. oktobar već su popunjene. Crtani junaci i spoj klasike nagoveštavaju da će projekat i posle 3 meseca biti tražen.